Dobrodošli. Znači, kada je u pitanju putna infrastruktura, još uvijek imamo određene dionice na magistralnim i regionalnim putevima koji su neprohodni. Od juče je uspostavljena komunikacija Mrkonjić grad Banja Luka regionalnim putem preko Srpskih Toplica i Hankova. Zatim od danas je uspostavljen saobraćaj za sva vozila na relaciji Banja Luka-Čelinac s obzirom da je postavljena odgovarajuća saobraćajna signalizacija i na takav način se obezbijedili učesnici u saobraćaju. I dalje 60 prevoznika radi na raščišćavanju i odvozu smeća u Doboju. Kad je u pitanju autobuski saobraćaj, još uvijek imamo prekide na republičkim i međunarodnim linijama koje se odvijaju preko ovih opština koje su potpuno poplavljene, dakle Bijeljine, Doboja i prekinuta je linija prema Sanskom mostu, dakle linije preko koridora graničnog prelaza Rača i Pavlovića most su prekidu, ostale linije se održavaju preko graničnog prelaza Brod iz Dervente za Beograd. Ono što je bitno, autobuske linije za Mrkonjić grad se odvijaju naravno preko Manjače. Iz Dervente, iz Modriče, znači imamo samo liniju jednu prema Federaciji, ostale linije su u prekidu. Kada je u pitanju željeznički saobraćaj, od danas se obraća međunarodni voz na relaciji Banja Luka, Novi Grad, Zagreb. Zatim se obraća voz iz Novog Grada prema Bihaću. Prohodna je pruga od Zvornika do Kalesije i kolege iz Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine rade na raščišćavanju pruge na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine kako bi se uspostavila linija prema Zvorniku. Ono što je bitno, ostale dionice su naravno neprohodne, ali ekipa željeznica znači radi da uspostave koliko je moguće saobraćaj i na ostalim dionicama. Sada će vas direktor javnog preduzeća Putevi, dakle, da upozna sa svim aktivnostima koje su ovih dana rađene. Želim svima da vas pozdravim i da vam kažem da se prvi put iz javnog preduzeća obraćamo zato što poštujemo naredbu glavnog štaba da sve informacije idu preko štaba, odnosno preko ministarstva. Želim ovom prilikom da vam kažem da su putni pravci u Republici Srpskoj svi premošteni putem bajpasa i putem premosnica, tako da su svi gradovi dostupni za saobraćaj. Ovom prilikom želim da vam kažem da su putevi Republike Srpske jedni od u Ministarstvu saobraćaja i veza najviše pogođeni ovom elementarnom nepogodom, tako da imamo jako puno problema o uspostavljanju kakvog takvog saobraćaja. Prva faza u našem akcionom planu je završena, a to je probijanje alternativnih pravaca do svih gradova u Republici Srpskoj. Najmanje problema smo imali u Potkozarju, na Romaniji i u Hercegovini, dok ova ostala područja u našim dolinama rijeka oko ovih gradova o kojim pričamo ovih dana su u velikim problemima što se tiče naših saobraćajnica. Poslije ove prve faze imamo drugu fazu, a to je da sva tehnička lica što se tiče građevinske struke idu na teren. Mi smo imali juče sastanak sa svim građevincima u Republici Srpskoj. Mogu da vam kažem da je odziv bio 100% i da su ljudi spremni da daju sve svoje ljudske i materijalne kapacitete da nam pomognu u ovoj teškoj situaciji, tako da prelazimo u narednom periodu u fazu 2, a to je donošenje privremenih rješenja za otklanjanje problema na saobraćajnicama, a naravno u toj fazi ide i donošenje trajnih rješenja za naše saobraćajnice koje su pogođene ovom elementarnom nepogodom. Želim da vam kažem da će u ovoj drugoj fazi biti uključeno 100% struka građevinska kompetentna na ovim prostorima da donese ova dva rješenja. Naredna faza koja slijedi iz puteva Republike Srpske je da se pomogne i lokalnim zajednicama, tako da naši stručni ljudi iz građevinske struke pomažu u ovoj drugoj fazi i lokalnim zajednicama koje su pogođene ovim poplavama. Eto, toliko za sada. Hvala, imate li pitanja? Evo, izvolite. Da li je, evo, uz puteve Srpske, da li bila informacija da će se po hitnom postupku krenuti u sanaciju puteva koji su oštećeni između ostalog i aktiviranjem klizišta? Crna rijeka je područje koje je bilo jako kritično. Da li je izlaze već na teren ili će to biti tek neka kasnija faza, dakle da se saniraju ovi dijelovi koji su
Evo, znači da se ponovimo, znači mi smo završili fazu 1, to je probijanje do svih gradova, uspostavljanje komunikacija putnih. Druga faza je znači da izlaze ljudi kompetentni od struke jer su ogromna oštećenja, znači to su ogromna oštećenja naročito u tom putnom pravcu o kome vi pričate, to je Banja Luka, Karanovac, Crna Rijeka, znači tu mora struka izaći i to nije baš tako lak i jednostavan posao da ne bi želio sad da pričamo o nekim ogromnim stvarima koje se moraju desiti, koje moraju biti čak i timovi stručnih ljudi da riješe takve stvari. Dakle, to još nije počelo, ali će biti... Znači da vam ponovim, znači ekipe svih građevinskih instituta, državnih i privatnih su nam na raspolaganju, oni pakuju svoju opremu u vozila sa stručnim ljudima i šaljemo ih u toku dana i u toku sutrašnjeg dana na teren sa opremom i kompetentnim ljudima da nam daju odgovore na takva pitanja. Znači, prvo će da vidi kakva je situacija, te pa onda će da to popravi. Naravno. Još pitanja? Ja vam mogu reći samo informacije kad su u pitanju putni objekti na magistralnim i regionalnim putevima. Dakle, kad je u pitanju, govorite o putnom objektu koji se nalazi pod ingerencijom je gradske uprave, tako da ćete odgovor morati potražiti tamo, ali mi smo do sada, kao što smo to i ranije iznijeli, dakle, jedan most je potpuno odnesen i to je na ovome prekidu magistralnog puta Lončari-Brčko u mjestu Krepšić. I tu još uvijek se ne može ni prići, dakle voda je tu tako da se može krenuti u nekakvu, da se vidi šta će se tu raditi, ali ostali mostovi samo je u Šamcu juče, to evo i nisam rekla na početku, u Šamcu smo juče ojačali most u Tišini, mjesto Tišina, to je na regionalnom putu, a koji nam je vrlo bitan radi teretnog transporta, odnosno radi transporta ovih uginulih životinja. Imate li još pitanja? Izvolite. Imate podatke i procjene koliko je stradalo kilometara puteva? Znači, ajde da kažemo prvi podaci sa terena koji su stigli, pošto su ljudi iz javnog preduzeća Putevi, radilo se, kao što je direktor i rekao, znači da samo napravimo bajpase i alternativne putne pravce. Kao što smo rekli, neki dan preko 90 klizišta je u Republici Srpskoj, a recimo oštećenja trupa koja imamo, to je nemoguće, neki se još uvijek nalaze, nisu dostupni da se vidi, znači, ali imamo nekakav preliminarni podatak da je oštećenja trupa u dužini od neke 2000 metara, to je znači samo ne u jednom, nego znači po dionicama. Imate li još pitanja? Evo ja vam imam informaciju vezanu za poštanski saobraćaj. Dakle, kada je riječ o obavljanju poštanskog saobraćaja na teritoriji Republike Srpske, informacije na dan 21.5. su sljedeće. U poštama Dvorovi, Trnjaci i Batković u toku dana počinje rad na šalterima pošta gdje će se raditi isplate penzija, invalidnina, boračkog dodatka i sve ostale usluge. Za stanovništvo pošte Trnjaci, koje je uglavnom iseljeno, isplate su se vršile u Bijeljini. Pošta u Gornjoj Slatini, radna jedinica Brčko, je ustupila prostor za potrebe smještaja lijekova Domu zdravlja Šamac, odakle će se raditi distribucija. Za humanitarne potrebe gradu Bijeljini je dato na raspolaganje vozilo i vozač Pošta Srpske. A što se tiče linija rada prevoza, sve linije reda prevoza su redovno otišle. Izvršena je razmjena pošiljaka između poštanskih centara Banja Luka, Foča i Bijeljina, kao i razmjena sa Federacijom Bosne i Hercegovine. Međunarodni saobraćaj ne funkcioniše za sljedeće zemlje. Srbija, Crna Gora i sve zemlje koje tranzitiraju preko Srbije, a to su Švedska, Slovačka, Mađarska, Norveška, Grčka, Holandija, Velika Britanija. Međunarodni saobraćaj je redovan za sljedeće zemlje. Hrvatska, Slovenija i sve zemlje koje tranzitiraju preko Slovenije. Austrija, Amerika, Kanada, Francuska, Makedonija, Rusija, Rumunija, Turska i Ukrajina. Za potrebe smještaja lijekova Domu zdravlja Šamac je ustupljen prostor u pošti Gornja Slatina, radna jedinica Brčko, odakle će se raditi distribucija. Za humanitarne potrebe gradu Bijeljina je dato na raspolaganje vozilo i vozač Pošta Srpske. Dakle, bila je ovo informacija iz Pošta Republike Srpske. Ja vam se zahvaljujem na pažnji.